veliki dan i za Srbiju i za malu lokalnu samoupravu kao što je opština Čajetina. Mi smo iskoristili ovaj 19. međuvladin komitet između Srbije i Rusije da predstavimo svoje potencijale i da pozovemo ruske investitore da ulažu, jer mi smo jedina lokalna samouprava koja ima kancelariju za saradnju sa Ruskom federacijom. I ova kancelarija koja je osnovana 2015. godine je u turističkom smislu ispunila pun svoj značaj, jer ima puno i veliki broj ruskih turista na Zlatiboru. Međutim, što se tiče ekonomske saradnje i tih potencijala, kancelarija je osnovana sa tim ciljem da predstavimo mogućnosti izvoza naših proizvoda tradicionalnih sa ovog područja na rusko tržište. Poznato je da kompanija Zlatiborac izvozi na rusko tržište svoje suvomesnate tradicionalne proizvode.